Ovo danas je obilazak terena, placa koji je namenjen za izgradnju objekta. Ovde imamo predstavnike američke ambasade i predstavnike službe za građevinu ispred američke vojske, kao što su i potencijalni izvođači radova. Ovde imamo i domaće, imamo domaće, kad kažem, iz Srbije, iz Pirota, ali evo već nam stižu i neki stranci iz drugih država, tako da postoji interesovanje za da budu izvođači radova kako u našoj zemlji, tako i van zemlje. Juče smo bili u Beogradu, ujedno su predstavnici građevinske službe američke vojske prezentovali na koji način mogu da konkurišu firme. Procedura je po njihovom sistemu, dakle oni imaju nešto drugačije od onog što je kod nas, oni su upoznati sa tim. Ujedno su tokom popodneva obišli opštinu Sopot gde se gradi isti objekat, a danas smo se dogovorili da ćemo se videti u Pirotu, da naše stručne službe prezentuju na kom placu će biti građen objekat sa izvođačima i sa predstavnicima američke vojske, tako da eto, na licu mesta mogu svi da se informišu o tome kakav bi trebao objekat da izgleda, na kom prostoru će biti građen, kako, na koji način i tako dalje. Do 30. juna imaju prvu fazu, to su juče objasnili na konferenciji. Do 30. juna je prva faza gde moraju da dostave podatke o svojoj firmi i organizacijonu šemu firme, eventualne sporazume oko koncesije, oko podizvođača radova i potom posle 30. juna oni vrše filtriranje koje firme mogu da idu dalje. Nakon toga one firme koje prođu u drugi krug dostavljaju cene za izvođenje radova, dostavljaju čitave biografije, oprema, tehnika kojom raspolaže njihova firma i potom oni vrše odabir koja će firma izvoditi radove, to je vršiti izradu projekta i biti izvođač radova, s tim što cena nije odlučujuća, jeste jedan od faktora, ali ne i presudan faktor, već renome firme. Najvjerojatnije će biti prva stavka u odlučivanju ko će biti izvođač radova. Gospodine Savo, s obzirom da se radi o jednom projektu, a dva objekta, je li tako? Jeste. I vrednost je skoro $1 milion. Da, sada postoje izvesne izmene što se tiče najavljivanog, što se tiče najave prethodnih meseci da će objekat biti do $250.000 u Pirotu, umeđu vremenu došlo do izmena, dakle radi se u Sopotu i Pirotu, ali to je jedan tender. Dakle, onaj ko bude izvođač radova, barem za sada, prema onome što smo dobili, je da će to biti jedan tender, a dva objekta. Vrednost ukupna $500.000 do 1 milion. I ono što je takođe važno, za oba objekta je to. I ono što je takođe važno, da se firme mogu udruživati, napraviti konzorcijum, je li tako? Mogu firme da rade konzorcijum, mogu da budu podizvođači, ali tu mora da postoji sporazum između tih firmi koje formulišu svoje međusobne odnose, zadatke i tako dalje. S tim što, eto, Piroćanci će vjerojatno biti zainteresovani da rade ovde u Pirotu. Ljudima iz Beograda ili van Pirota je mnogo teže da rade objekat u Pirotu. Tako da oni mogu da izvrše jednu jasnu podelu posla ko gde gradi. Može jedan da bude nosilac projekta, da podizvođač radi, na primjer, u Pirotu, a ovi drugi u Sopotu.